Uvaženi gledaoci, pozdrav iz studija Radio Televizije Nikšić. Pratite još jedno izdanje emisije Arena. Fudbalska reprezentacija Crne Gore počela je novi ciklus kvalifikacija u B ligi nacija, odigravši već dvije utakmice. U prvoj na svom terenu Hrabri Sokoli savladali su Rumuniju rezultatom 2:0, u gostima poraženi su identičnim rezultatom od Finske u Helsinkiju. U subotu fudbalska reprezentacija Crne Gore u trećem kolu treće grupe B lige nacija sastaje se sa reprezentacijom Bosne i Hercegovine i tim povodom iz naših redova održali su preskonferenciju. Da čujemo šta od tog meča očekuju Adam Marušić i selektor Miodrag Radulović. Znamo o kakvoj ekipi se radi, kakve reprezentacije, imaju jako kvalitetne igrače. Sad kad bih trebao da uporedim sa ovim preostalim reprezentacijama, sigurno da taj kvalitet nije neki veliki između svih reprezentacija u ovoj grupi. Svi smo tu podjednaki, jednostavno ko uđe u meč motivisanije, ko uđe agresivnije, ko bude imao veću želju, taj će pobediti utakmicu. Poznajemo jedne druge izuzetno dobro. Prije godinu dana, kao što je rekao Adam, igrali smo utakmicu sa njima u Sarajevu. I gro igrača i sa jedne i sa druge strane bilo je u sastavima timova. Oni su ovako nepredvidivi kada je u pitanju neki sastav tima, ne mogu da nas iznenade, ali imaju tačno izbalansiranu ekipu i po dva igrača kvalitetno na svim pozicijama. To je sigurno tako. Vidjeli smo i sada na ove prve dvije utakmice da su tu oni mijenjali, međutim, pojedinačni kvalitet je, rekao bih, iznad onog što kako pružaju ekipu. Tako da sigurno, rekao sam i na početku, da izuzetno kvalitetni igrači koje cijenimo, međutim, najviše cijenimo sebe, igramo pred svojom publikom i imamo jasan cilj. Čuli ste šta od meča sa reprezentacijom Bosne i Hercegovine očekuju u taboru naše reprezentacije. A kako taj duel vide komšije, šta očekuju u Bosni i Hercegovini navijači i sportska javnost, čućemo od kolege sportskog novinara, komentatora, gospodina Adnana Ploča. Adnane, da li se čujemo i jesi li na vezi? Veliki pozdrav Igore, vama naravno, veliki pozdrav svim vašim gledalcima. Evo, žao mi je što nismo u studiju da razgovaramo, ali drago mi je da imamo priliku razmijeniti mišljenja, barem ovako preko ovih aplikacija, što je danas jako moderno. Da iskoristim priliku, s obzirom da je tvom sinu danas drugi rođendan, da čestitam i da poželim sve najljepše i još 100 godina najmanje zajedno da ga slavite. Hvala puno i zaista hvala vam na čestitkama, zadovoljstvo je čuti od dragih prijatelja čestitke, evo, i ovako javno, hvala vam puno. Dva kola su prošla u B ligi nacija, grupa 3, Bosna i Hercegovina je ostvarila jednu pobjedu, jedan remis sa Finskom, reprezentacija Crne Gore je polovičan učinak. Najprije da vidimo kako se tebi čine nastupi reprezentacije Crne Gore, jesi li to malo pratio, pobjedu nad Rumunijom i poraz od Finske? Pa, gledao sam obje utakmice i moram reći da ovu drugu, kada se, pošto sam bio u Zenici, pratio reprezentaciju BiH, pa nisam gledao direktno i kada sam vidio rezultat, bilo mi je malo iznenađenje da su izgubili u Helsinkiju sa 2:0. Međutim, kada sam pogledao sastave u razgovoru i sa tobom i sa još nekim našim kolegama, vidio sam da je dosta izmjena bilo u odnosu na tih nekih idealnih 11, što onda govori da sigurno našu reprezentaciju, mislim Bosnu i Hercegovinu, očekuje težak posao u Podgorici, o čemu ćemo govoriti kasnije, ali po meni nije iznenađenje ta pobjeda protiv Rumunije od 2:0 selekcije Crne Gore, jer zaista kažem, pratio sam i kroz medije i prije dok je bio gospodin Faruk Hadžibegić na klupi selekcije Crne Gore, naravno sada kada je stigao gospodin Miodrag Radulović, tako da kažem sigurno da je selekcija Crne Gore odnosno kvalitetna reprezentacija, jedan od favorita u našoj grupi, kažem iznenađenje, taj bodovni saldo, ali opet vjerujem da je ta samo promjena u sastavu koštala njih poraza u Finskoj. Kako izgleda vaša reprezentacija? Kako je javnost u Bosni zadovoljna ovim startom B lige nacija? Čini mi se da je bio ogroman pritisak nakon onog neuspjeha u posljednja dva meča, kvalifikacija za svjetsko prvenstvo. Upisana su dva poraza baš od Finske i Ukrajine. Tu je Bosna prokockala svoju šansu da ode na smotru najboljih svjetskih selekcija. Pritisak je na selektoru Ivajlu Petevu. Kako se tamo dešavaju stvari?
Pa evo, prije svega da krenimo od reprezentacije. Dakle, 4 boda sigurno da su zadovoljavajući saldo obzirom na igru koju pruža naša reprezentacija, jer zaista mislim da imamo više bodova nego što smo igrom to zaslužili. Kažem, naravno, meni je drago i svima nama koji navijamo za reprezentaciju BiH, međutim mislim da igre koje pruža naša reprezentacija još uvijek nisu onakve kakve bi trebale biti, obzirom, evo, imao sam priliku čuti selektora Crne Gore, gospodina Radulovića, koji je rekao kako reprezentacija BiH ima po 2 kvalitetna igrača na svakoj poziciji, i mislim da je to za ovu našu grupu zaista tako, dakle u ovoj grupi sa Finskom, Rumunijom, Crnom Gorom i mi, da imamo kvalitetne igrače, međutim ne pružamo partije. Imali smo sreće u Finskoj, dali smo taj gol u posljednjim minutama, sa druge strane, evo, ponovo Smail Prevljak bio junak protiv selekcije Rumunije, mada ruku na srce, Rumuni su zaista imali 4 dobre prilike, 3 u prvom poluvremenu gdje su onako, hajde da kažem, mogli već riješiti pitanje pobjednika. U drugom poluvremenu bilo je promjena u sastavu tu na poluvremenu, tako da su te malo rezije donijele prevagu, na kraju rezervista Prevljak postigao gol. Što se tiče selektora Ivajla Petev, on je pod velikim pritiskom definitivno nakon tog neuspjeha, on je od samog početka onako nekako dočekan i od strane javnosti, od strane navijača, nije imao baš najbolji doček. On je i sam malo sebi zakomplikovao život na pres konferenciji, na predstavljanju, kada je rekao da mu se sudi po rezultatima. Mi smo znali odigrati jako dobro protiv Francuske, dakle protiv aktualnih svjetskih prvaka, ali smo podbacili protiv Finske, protiv, kao baš ko što ti rekao, i Ukrajine. Tako da, kažem, prema najavama iz Nogometnog saveza, njemu je ova Liga nacija, odnosno biti ili ne biti na klupi naše reprezentacije, tako da u slučaju neuspjeha već sutra protiv Crne Gore i, kažem, ne daj Bože protiv Finske u Zenici, mislim da bi on već bio bivši. Ukoliko ostvari pozitivan rezultat i ove 2 utakmice, produžit će svoj mandat na klupi reprezentacije. Kažem, koliko neke nezvanične informacije govore, činjenica je da ukoliko BiH ne bude prva u ovoj grupi nakon 6 utakmica, da selektor Ivajlo Petev neće voditi Zmajeve u kvalifikacijama za evropsko prvenstvo. Kakav je njegov odnos sa reprezentativcima? Kažu iz nekih drugih izvora, ne razgovarajući sa tobom, čuo sam da igrači imaju povjerenje u selektora. To je jedino, onako, hajde da kažem, kada se govori o Ivajlu Petevu i kada je BiH javnost u pitanju, što niko, dakle, ne može, on uvijek u svemu što kada govori, to njemu ima ljudi koji su za njega, koji su protiv njega, koji podržavaju njegov sistem rada, koji ga kritikuju, međutim, zaista, odnos njegov sa fudbalerima je, bar kako oni kažu, fenomenalan, da atmosfera među njima, dakle među igračima i selektorom i stručnim štabom, možda i jedna od najboljih nakon onog odlaska na svjetsko prvenstvo 2014. godine, i sama izjava kapitena Edina Džeki, najboljih fudbalera BiH svih vremena, koji je rekao da je Petev prije svega odličan trener, da imaju sjajan taj odnos, dakle kako i Džeko i selektor, tako i svi ostali igrači. Mislim da je to zaista neupitno, da je on postigao ono što bi svaki selektor želio. E sada, zašto mi ne pružamo dobre partije i zašto ne ostvarujemo dobre rezultate, to je već za neku možda i dublju i stručnu analizu nekih stručnih ljudi od mene, ali kažem, što se tiče te atmosfere i njegovog odnosa sa igračima, dakle to je zaista za svaku pohvalu, barem kada to dolazi iz tabora naše reprezentacije, kada se javno govori o tome, nije bilo nekih problema, istina samo taj jedan ranije problem sa Pjanićem, malo njegove nediscipline, selektor je to uspio riješiti, evo Pjanić ponovo tu igra za reprezentaciju, tako da zaista što se tiče toga, kažem, koliko ja imam informacije, koliko vidimo u javnosti i odnos igrača, i kada je utakmica, kada se postigne pogodak, to slavlje selektora i igrača pokazuje zaista da između njih vlada jedna odlična atmosfera. Pomenuo si Edina Džeka, ovih dana traju, mogu reći, neke misterije, da li će ona stupiti ovdje u Podgorici ili neće, kakva je tu situacija, kakve su nove informacije. Ovdje bi trebalo da se održava u Podgorici trening upravo selekcije Bosne i Hercegovine, mi smo nekih 50 km od Podgorice u Nikšiću, tako da ne znamo da li se Džeko pojavio na treningu uopšte. Pa evo, ovako, ja sam imao priliku posle utakmice sa selekcijom Rumunije onako kratko porazgovarati s Edinom Džekom, on je napustio stadion, dakle otišao je prema kampu reprezentacije sa jednim zavojem oko lista noge, i posljednje informacije koje govori da on ne bi sutra trebao biti starter, barem, kažem, to je nešto nezvanično, dakle da ne bude sada da ja nešto iniciram, ali kažem, prema nezvaničnim informacijama u razgovoru sa nekim kolegama, nemam ja informacije sa treninga, jer rekao se objektivni razlog,
razloge zbog kojih nisam večeras u Podgorici. Mislim da ne bi trebao Edin Džeko biti sutra starter u toj utakmici, posebno kažem jer se neće forsirati, duga sezona je bila, igrači su umorni, kažem ta povreda pored tog bola u listu noge, Edin se već sredinom prvog poluvremena žalio i na udarac u koljeno protiv selekcije Rumunije, tako da kažem bit upitno je hoće li on igrati, ali eto na svu sreću imamo Smajla Prevljaka koji je u golgeterskoj formi. I sa druge strane negdje sam pročitao analizu jednog kolege koji već 20 godina prati reprezentaciju BiH i pratio ove posljednje treninge, da postoji mogućnost da čak i Nemanja Bilbija zaigra od prve minute, što bi bilo svojevrsno iznenađenje, jer mi novinari u BiH volimo reći da niko nikada ne može pogoditi sastav koji će izvesti selektor Ivajlo Petev. Za one koji možda ne znaju, evo ja ću samo kratko da ne oduzimam vrijeme, Nemanja Bilbija imao dominantnu sezonu sa Zrinskim u 32 utakmice, postigao je 33 gola, apsolutni vladari BiH fudbala, njegova ekipa Zrinskog, eto spominje se čak da bi mogao otići već i u seriju A ovoga ljeta, tako da ne bi bilo iznenađenje ukoliko Bilbija sutra nađe svoje mjesto u startnih 11. Naravno, mi se svi nadamo da će Džeko biti spreman, jer to je, kako sam već rekao, najbolji fudbaler BiH, ne samo ove generacije, nego sigurno barem ovih posljednjih vremena. Ali vama je radost u prethodna dva kola donosio relativno nepoznat igrač. Smail Prevljak se pojavio kao spasilac Bosne i Hercegovine i obradovao je naciju i u Finskoj, onim golom u sudijskoj nadoknadi i pogotkom za pobjedu protiv Rumunije. Hoćete nam malo približiti tog igrača? Igra u Belgiji, u Eupenu, nije to neki klub ovako od značaja u belgijskom šampionatu, ali Prevljak iz ova dva meča makar pokazuje da se na njega može računati. Pa evo kažem, za one koji ne znaju, on je bio u Red Bull Salzburgu, dakle imao je jedan taj period svoje karijere i u tom klubu jako kvalitetan napadač. Mi koji pratimo malo ozbiljnije, kažem, reprezentativce BiH, naravno kao što si ti rekao, nije atraktivan fudbaler, on je znao postići po dva gola protiv Anderlehta, čini se da je čak jednom protiv njih postigao je hat-trick u Belgiji, jedan od ključnih igrača Eupena, dakle negdje sam čitao analizu da je, čini mi se, 60% bodova, njegovi golovi su bili ključni za te bodove koje je Eupen osvojio. Nije on samo postigao ova dva gola koji su donijeli radost našem timu. Jedina kvalifikaciona pobjeda koju selektor Ivajlo Petev ima na klupi naših Zmajeva bila je upravo ona protiv Kazahstana i tada je Prevljak postigao dva gola. Dakle, zaista radi se o kvalitetnom napadaču. Evo sada sigurno to je onako malo teško poređenje, ali za sve one koji možda ne znaju njega, najbolje ga možda približiti da je stilom igre najsličiji legendarnom Filipu Inzagiju. Dakle, nije veliki majstor, nije onako visok, robusan, ali definitivno gol igrač, čovjek koji, evo vidjeli smo i protiv Rumunije, bukvalno iz jednog odbijanca našao se između tri rumunska igrača, samo postavio nogu i postigao gol, nešto slično je bilo u Finskoj. Dakle, sigurno ne veliki majstor sa loptom, ne neki robusan napadač koji će vezati dva štopera na svoja leđa, ali sigurno gol igrač i čovjek koji zaista postiže golove onako iz svih mogućih situacija u kaznenom prostoru, jer zaista onako, kažem, igrač koji je jako kvalitetan napadač, eto nažalost za sada nije napravio neki veliki transfer, dakle da dođe na taj nivo Džeke, Pjanića, Kolašinca, naših najvećih zvijezda, ali sigurno ukoliko on bude igrao u startnih 11, da će biti velika prijetnja za selekciju Crne Gore, posebno u tom dijelu kada naš tim ima loptu i kada lopte idu u kazneni prostor. Ja koliko sam mogao da vidim iz ova prethodna dva meča, pratio sam utakmice reprezentacije Bosne i Hercegovine i čini mi se da je Sead Kolašinac odigrao ovako dvije dobre partije u oba slučaja. Pa evo, da moram reći da se to zaista dobro primijetio, jer vidjeli svi oni koji su gledali utakmicu protiv Rumunije, ulaskom Seada Kolašinca mi smo dobili zaista na toj lijevoj strani mnogo prostora prema naprijed i sami on je bio ključni igrač kod gola koji smo mi postavili, on povukao loptu nekih 40 metara, na kraju odigrao za Duljevića koji je to ubačio, ali on zaista napravio dosta prostora Duljeviću, jer je onako nekom brzom šprintu nije dozvolio defanzivnim veznim fudbalerima Rumunije da se na vrijeme pridruži odbrani i to je stvorilo taj prostor za Prevljaka. Kolašinac je bio malo i osporavan ranije zbog nekih utakmica kada nije igrao u Arsenalu, pa onda se pitali zašto igra za reprezentaciju i definitivno vjerujem da se on još uvijek tražio prelaskom Olimpik Marseille, ali za reprezentaciju dvije jako dobre utakmice
posebno ovo poluvrijeme u Zenici protiv selekcije Rumunije, gdje je zaista, ne samo kažem, ofanzivno to što je napravio, radi se o lijevom beku, ako neko slučajno ne zna, ali defanzivno, i on je, ne nosi džaba nadimak, tank, zaista u par duela je onako odvodnio igrače Rumunije, dakle bez prekršaja, onako u duelu nekim remplanjem, tako da kažem, vjerovatno on će sutra početi na lijevoj strani, obzirom da je Eldar Čivić povrijeđen, da on vjerovatno neće nikako sutra konkurisati za utakmicu, tako da kažem, Kolašinac sigurno jeste jedan od najboljih naših igrača, ako ne uz Prevljaka, i najbolji u ove dvije utakmice. I čini mi se da najviše problema reprezentacija Bosne i Hercegovine ima u toj defanzivnoj liniji, na poziciji desnog beka posebno, i u posljednjoj liniji odbrane baš nisu djelovali ovako stvari onako kako treba. Mateo Sušić igrao u utakmicu, on je igrač koji gotovo i da nije igrao prethodnu sezonu, je li tako? Mislim, igrao i nije bio standardan. Igrač koji... Tako je, dakle, moram reći, ja sam jako dobro analizirao reprezentaciju BiH i sigurno bi bio od pomoći. Evo sad da ti kažem, moguće da se Jovetić jutra večer pojavi u našem napadu, pa eto i dodatni problem za Bosnu. To bi sigurno bio veliki problem, ali evo što se tiče, kao što si ti spomenuo, defanzivne linije, dakle to je definitivno naš najveći problem. Ranije to nije bio toliki problem, obzirom da su Jana Lahmet Hođić i Siniša Saničanin i Denis Hadži Kadunić, koji su bili standardni jer smo igrali u toj formaciji 5-3-2, igrali za svoje klubove, međutim jedino od njih ostao Ahmed Hođić koji igrao za Bordeaux, i on će vjerovatno, tako je rekao, promijeniti ekipu, dakle neće se vratiti ni u Bordeaux ni u Malme, već će nakon ovih reprezentativnih utakmica potpisati ugovor, kako on kaže, sa trećim klubom. Tako da je naš problem što Saničanin izgubio mjesto startera u Partizanu, Denis Hadži Kadunić imao problema u Rostovu, svi znamo šta se dešava tamo između Rusije i Ukrajine, tako da napustio Rusiju, pa se vratio u Malme, tamo nije bila sezona, znamo Skandinavci igraju na jedan period od marta, pa on nije mogao da se pronađe ni tu, tako da jeste problem. Što tiče Matea Sušića, on je onako igrao u Klužu, imali su oni dobrih rezultata, mijenjao se na poziciji desnog lijevog beka, obzirom kažem to li da pratimo, ali nije toliko standardan u reprezentaciji, i on imao jednu sličnu situaciju i pred one duele u prošlim kvalifikacijama protiv selekcije Francuske, kada isto onako bukvalno nišće ga dobio šansu startnih 11, evo sada i protiv Rumunije, niko nije očekivao da će zaigrati od prve minute na desnom beku. Igrao je, moram priznati da je bio onako, ne mogu reći ekstra dobar, ali da je dobro odradio taj posao. On je iskusan fudbaler i koji je eto, imao i finu karijeru, ima dosta i tih evropskih utakmica u grupnoj fazi, tako da sigurno ukoliko on bude igrao i sutra na desnoj strani, neće biti neko veliko iznenađenje, ali kažem, zaista, to samo da se ne ponavljam, niko od nas u BiH od sportskih novinara ne može sa sigurnošću reći da ovaj sastav koji će izvesti selektor Ivajlo Petev, da zna kojih 11 će selektor Petev izvesti. A što se tiče Stevana Jovetića, zaista ja moram reći maksimalan respekt za tog igrača, i onako u Zedina Džeku i Marija Mandžukića, dakle tu ne računam ovi sada malo novije, njega računam ovi malo starije igrače, zaista još od onog perioda kada je bio saigrač Zedinom Džekom, zaista veliki respekt i za njega kao i igrača, a čuo sam da je kao čovjek onako jako dobar, tako da zaista jedan veliki respekt iz BiH, evo kažem u ime moje i u ime mojih kolega, za Stevana Jovetića. Evo, za kraj, dao si iscrpnu analizu i vaše reprezentacije, da vidimo šta misliš, šta je eventualna prednost Bosne i Hercegovine u odnosu na Crnu Goru i šta očekuješ u ovom meču koji će se igrati u Podgorici. Pa iskreno, prednost BiH mislim da je leži prvo prije svega u činjenici što onako, ne mogu reći, nemaju šta izgubiti, ali oni već imaju dovoljan pritisak. Tako da ove dvije utakmice su možda i postigli više nego što je javnost očekivala. Dakle, malo je javnost u BiH bila skeptična, posebno nakon tog remija protiv Finske, onda mnogi su govorili kako nećemo dobiti Rumuniju. Vjerujem da ova pobjeda protiv Rumunije podigla atmosferu. Ne vjerujem da će, dakle, publika, imao sam priliku uživo gledati neke utakmice u Crnoj Gori, dakle, vi ste baš kao i mi onako fanatični, uvijek ste uz reprezentaciju, stadion pod Goricom je sličan, dakle, stadion u Bilno Polje gdje igra naša reprezentacija, to su igrači koji igraju na velikim evropskim terenima, dakle, ne vjerujem da će niti jednoj niti drugoj reprezentaciji biti velika prednost ili veliki problem taj broj navijača, jer vjerujem da će tribine biti ispunjene do posljednjeg mjesta. Možda prednost u našoj igri leži u činjenici
da kažem, nakon utakmice protiv Rumunije, svi igrači su bili dosta optimistični, žele da ove preostale dvije utakmice ostvare pozitivan rezultat. Kažem i ta hemija sa selektorom Petevom, vjerujem da će da i oni znaju da u slučaju eventualnog neuspjeha da bi možda došlo i do prekida saradnje s njim, tako da vjerujem da će dati svoj maksimum i da će onako, kažem, to biti prednost BH, ajde da kažem, taj neki timski duh, ali kažem, ako se realno gleda, mislim da su šanse 60-40 u korist Crne Gore. Zahvaljujem ti se na vremenu koji si izdvojio za našu emisiju, puno sreće i čekamo te u Podgorici sjutra da gledamo zajedno utakmicu. Hvala puno, ako mogu, ja se nadam da ću stići, da će biti sve kako treba i zaista veliko je zadovoljstvo uvijek razgovarati sa kolegama iz Crne Gore. Još jedan put svima vama, dakle u vašoj televiziji, vašim gledocima, veliki pozdrav iz Sarajeva i nadam se da se družimo sutra u Podgorici. Pozdrav. Bio je to poštovani gledalci Adnan Pločo iz Sarajeva, kolega sportski novinar. Čuli ste analizu igre reprezentacije Bosne i Hercegovine, stanja, šta očekuju javnosti tamo od meča sa reprezentacijom Crne Gore. A mi prelazimo na futsal. Najbolja reprezentacija Crne Gore priprema se u Nikšiću za turnir koji je očekuje u Poreču. Pratio ih je kolega Ivan Roćenović. Reprezentacija Crne Gore nalazi se na pripremama u Nikšiću za predstojeći turnir u hrvatskom Poreču. Naša selekcija će i ove godine igrati sa nekim od najboljih evropskih timova, ali ovaj put u kombinovanom sastavu. Mi smo htjeli malo da probamo, da damo šansu mlađim igračima, tako da je to neki kombinovani sastav koji ćemo poslati na ovaj turnir. Što se turnira tiče, veoma je jak, učestvuju ekipe Bosne i Hercegovine, Hrvatske, Mađarske i Poljske, znači sve praktične ekipe koje su na evropskom prvenstvu bile igrale prošlom, tako da visočije su rangirane od nas, tako da nas očekuju baš jaki protivnici i jaki izazovi. Prije svega želimo da vidimo, da proširimo malo tu bazu, dali smo mladim igračima, omladinskim reprezentativcima, praktično nagradili smo ih za uspjeh koji su ostvarili, prolazak preliminarne runde i dobre igre u main roundu u Turskoj. Željeli smo da ih nagradimo na ovaj način, tako da 7 igrača iz te reprezentacije je pozvano ovoga puta na spisak, da osjetite malo taj seniorski futsal i evropski na malo većem nivou. Pored seniorske ekipe tu je i U19 selekcija, a juče je napravljeno prvo selektivno okupljanje nove generacije. To je 2004. godište i mlađi i ovom prilikom apelujem na sve dječake tog uzrasta koji su zainteresovani, vole futsal i smatraju da mogu da budu dio reprezentacije Crne Gore, da nas obrate i da dođu na okupljanja, da vidimo šta možemo očekivati od njih, jer svakako ovo je sport koji je u ekspanziji i trebamo da ga dignemo na veći nivo. Reprezentacija će boraviti u Nikšiću još danas. Za vikend će trenirati u Tivtu, nakon čega će otputovati na turnir u Hrvatskoj, gdje će u 7 dana odigrati 4 vrlo jake utakmice. Otkri M-Box. M kao mobilna, uz popust do 500 eura na Samsung premium uređaje, samo uz box. M kao masu vrhunskog fudbala na jednom mjestu. M kao mnoštvo serija i filmova. M kao masu najbržeg interneta uvijek i svuda. M kao mala cijena. M kao mega zabava. M kao Mtel. Imate prijatelje. Prije par dana Nikšić je bio domaćin jedne zanimljive sportske manifestacije. Naime, na stadionu kraj Bistrice održano je nacionalno prvenstvo u atletici za osobe sa intelektualnim smetnjama. Taj događaj pratio je kolega Dejan Caušević. Na prvenstvu je učestvovalo 50 takmičara iz 5 klubova. Takmičenje otvorio Aleksandar Vuksanović, predsjednik specijalne olimpijade Crne Gore. Ispred Saveza da vam poželim je da današnje takmičenje prođe u najboljem redu i pored otežanih vremenskih uslova. Nadamo se da će nam vrijeme dopustiti da to završimo u najboljem redu kako to i nama priliči, a sportistima želim što bolje rezultate i da ostvare rezultate koji će ih negdje odvesti na međunarodna takmičenja, što nam je i što za cilj je i ovoga takmičenja. Hvala još jednom na podršci. Prvenstveno ljudi iz sportskog kluba Specijalna olimpijada Nikšić, koji su dali neizmjeran doprinos da bi se ovo takmičenje održalo besprekorno, poštujući standarde evropske, svjetske, kako to
i priliči nama kao jednom ozbiljnom savezu. Hvala vam još jednom, želim vam što bolje rezultate i proglašavam takmičenje otvorenim. Radovan Dragnić iz sportskog kluba Specijalna olimpijada Nikšić nada se da će se nacionalno prvenstvo u atletici za osobe sa intelektualnim smetnjama i narednih godina održavati u našem gradu. Najviše takmičara iz Nikšića, imamo ih oko 20, a ostalo su došli iz drugih gradova Crne Gore. Nikšić se izborio da bude regionalni centar što tiče atletike, baš što tiče specijalne olimpijade Crne Gore, i trudit ćemo se da takmičenje državno uvijek bude u Nikšiću, znači da se steknu još bolji uslovi, znači kako ovo što više odrađuju, sve je bolje i profesionalnije, znači evo vidite se sami, znači i rezultati sa današnjeg takmičenja će odlučivati ko će da ide na olimpijske igre. Da vas pitam još samo to, kako si u planovi za naredni period, će li biti još nekih takmičenja, nekih turnira? Pa klub sa shodno svojim sredstvima i mogućnostima, prije svega zahvalio psopšće što tiče specijalna olimpijada Nikšić, mi ćemo realizovati još jedno lokalno takmičenje, a ostalo sve zavisi od saveza koliko ćemo moći da se uključimo u razna takmičenja, od košarke, fudbala, atletike i raznih drugih sportova. Pomenimo da su organizatori manifestacije Specijalna olimpijada Crne Gore, sportski klub Specijalna olimpijada Nikšić, uz podršku opštine Nikšić. Vidjeli ste, poštovani gledaoci, kako je bilo na takmičenju u atletici za osobe sa intelektualnim smetnjama. Pratio je kolega Dejan Saušević, a za kraj emisije ostavili smo borilačke sportove, konkretno karate. Veliko mi je zadovoljstvo da mogu ugostiti gospodina Nikolu Malovića, momka koji je u Nikšić donio dvije medalje prethodnog vikenda sa Balkanskog prvenstva u Beogradu, u pojedinačnoj konkurenciji prvak Balkana i u ekipnoj konkurenciji srebrna medalja. Gospodine Maloviću, dobrodošli u studio televizije Nikšić i emisiju Arena. Hvala, hvala na prijemu, velika mi je čast gostovati kod vas u emisiji. Pa evo, za početak, vi ste nekako politički, neko može biti za, neko protiv otvorenog Balkana, ali vi ste otvorili Balkan, donijevši te medalje, je li tako, iz Beograda? Jeste. Ja sam otišao u Beograd po medalju i vratio sam se sa dvije, tako da ja sam ponosan na sebe, ispunjenog srca i ne bavim se političkim radnjama. Tako je. Sport je teren, odnosno karate, koji najbolje poznaješ. Kako je bilo u toj pojedinačnoj konkurenciji? Teška je i velika borba na Balkanskom šampionatu. Prije toga je bilo evropsko prvenstvo, za vas mnogo napora. Poslije Turske odmah je došlo takmičenje u Beogradu. Pa jeste. Pa evo, osvrnut ću se prvo na Beograd. Imao sam 5 jakih mečeva, mogu reći slobodno da je moj dio žijeba bio prejak, jer su sve bili vrhunski borci sa Balkana, tako da bilo je preteško, mogu reći slobodno, i ja sam radio jedan odličan karate, što sam baš ponosan na to. Uzimao sam čak i atraktivne poene, pokazao sam našim nadama koji su bili tu, koji su navijali svim srcem za mene, kako treba raditi karate. Dobar sam im bio primjer, na što sam posebno ponosan. Mogu reći slobodno da su uslovi bili teški, jer je u Beogradu bila temperatura preko 30 stepeni, tako da je u sali bilo prezagušljivo i baš sam trebao da budem spreman da bi se reanimirao između mečeva, mogu slobodno tako reći. Uslovi su bili teški, tako da je to još jedna prepreka bila na putu do te medalje, tako da utisci iz Beograda su stvarno fantastični, znači bilo je dobro. A sada ću se osvrnuti na evropsko prvenstvo. Nedelju dana prije toga smo bili u Gaziantepu, radio sam evropsko prvenstvo i treće kolo sam izgubio. Mislim da sam da je to bio najbolji moj nastup na evropskom prvenstvu. Čak ja i u Guadalajari sam osvojio medalju, ali sigurno ove godine sam bolje nastupio nego u Guadalajari. Neke sudijske odluke su bile tu, imao sam dva čista poena sigurno za mene kod rezultata 3-3, ali opet sudije mi nisu dale. Jedan sudija mi je dao poen, drugi ga nije podržao. Tu sam malo razočaran sa te strane, ali eto, to se pokazalo da je probudilo taj sportski inat u meni i u Beogradu sam nastavio da radim dobre mečeve i
uzeo to zlato i eto sad sam zaboravio na evropsko, sad sam pod utiscima iz Beograda. Ekipno je došla srebrna medalja, kako si zadovoljan tim učinkom, ja mislim da je to veliki uspjeh. Pa jeste, jeste, to je stvarno veliki uspjeh, pošto je ekipa podmlađena, mi smo prošle godine bili vicešampioni, iz te ekipe sam ostao samo ja i još jedan momak koji je bio bolešljiv nešto tih dana, tako da ovaj utisci su stvarno odlični jer vodio sam tu ekipu, nekako ja sam sad najstariji u toj ekipi, mene tretiraju kao kapitena, kao uzora u toj ekipi, tako da sam ja pokušao sa svojim selektorom Almirom Cecunjaninom da dam sve od sebe da pokrenemo tu ekipu, da idemo do finala. Tako da bio je dobar nastup, ja sam sva tri meča dobio za ekipu, kao što treba jedan kapiten da uradi, u finalu sam stvarno radio sa Makedoncem koji je bio treći iz Gaziantepa, znači u mojoj kategoriji opet i njega sam dobio, što znači da sam imao sigurno kvalitet za evropsku medalju, ali eto nije mi se dalo, falilo je malo sportske sreće, tako da dobili smo Sloveniju, dobili smo Grčku, odlično smo radili u finalu, eto nismo mogli da pariramo Makedoniji jer je bila objektivno jača od nas, ja sam uradio šta je do mene, dobio sam svoj meč, ali opet ti momci nisu imali eto iskustva ili snage da izguraju da uzmemo tu zlatnu medalju, ali svakako ovo je početak i pred nama je da treniramo i da se pokažemo dalje kao ekipa, da budemo dobri, da predstavljamo Crnu Goru na pravi način. Jesi optimista kada je to u pitanju sa ovim novim kolegama u timu? Pa jesam, sigurno da jesam. I pokušavam sad, komuniciram sa svojim drugovima od prošle godine da vidimo da se tu neko vrati, jer momci su malo napravili pauzu sa treniranjem, nadam se da će se vratiti jedan, dva momka koja su odlično uz mene, uz dva mlada momka, mislim da bi ta ekipa mogla da parira. Ko su ti koji bi trebali da se vrate? Pa ja bih volio da se vrati Dulović, volio bih da se vrati Smolović i volio bih da se vrati Hodžić, Mario Hodžić. Tako da mislim da će se dvojica od njih trojica sigurno vratiti, nadam se da će sva trojica, optimista sam i sigurno kad se ta ekipa sklopi da mi možemo narednih 5 godina da gazimo i Evropom i svijetom slobodno, jer Srbi su bili drugi na svjetskom prvenstvu, sad su ih dobili Makedonci u Beogradu, tako da svak se može dobiti, znači samo je bitno da imamo taj zajednički duh reprezentacije, na što sam ja veoma ponosan, jer mi smo mala zemlja i moramo da funkcionišemo kao jedno i pokaže se to junačko srce koje mi imamo kao zemlja i mi smo to prošle godine pokazali, ja ne mogu opisati kakve su to emocije bile, jer kad svi su tu za jednog, taj takmičar na Tamiju može da dobije bilo koga u svijetu. Ovo prvenstvo u Beogradu je bilo prvenstvo za djecu i seniore. U Nikšić je došla još jedna medalja, bronzana malog Petra Mrvaljevića iz karate kluba šampiona. Je li to čest tako slučaj da se dešava ili je to nešto novo u karateu u tom organizacijalnom smislu da i djeca budu tu prisutna pa da gledaju svoje uzore u buduće na velikim šampionatima? Pa eto, zadnje dvije godine se tako organizuje to takmičenje, znači seniori sa djecom, pa vidite, Mi imamo dobru školu karatea, imamo vrhunske trenere, znači ko hoće da trenira može da napravi kakav god hoće rezultat, to jest kakav želi. Samo je bitna upornost i istrajnost. Ko je uporan i istrajan može da napravi. Ja u mlađim konkurencijama nisam imao, bio sam 2x5 na evropskom prvenstvu, ali nisam imao ni jednu evropsku medalju, sada imam 2 seniorske medalje. A u stvari broje se samo seniorske medalje, niko ne gleda u mlađim, to je sve priprema, sve mlađe konkurencije su priprema za seniorsku medalju, znači sve je nebitno do seniorske medalje jer velika je razlika između kadetskog, juniorskog prvenstva i seniorskog, ogromna je razlika između toga, tako da mi smo, ja sam se potrudio da djeca koja su bile tu, bilo je 220 djece iz Crne Gore, da svi vide kako se radi karate, kako treba da se predstavlja svoja zemlja. Nekako je to moja uloga bila, jer sam tu bio najstariji i predstavljao sam kao najiskusniji takmičar Crnu Goru. I eto, na kraju sam pokazao da sam uzeo zlato i stvarno ta djeca su, svi su navijali za mene i to mi je bio neki vjetar u leđe, tako da i nikšićki karate i crnogorski karate ima dobru budućnost samo ako djeca budu željela da rade. Pokazuje to i generalni plasman na kraju Balkanskog prvenstva, 51 medalja i Crna Gora čini mi se treća. Sada ono što vas očekuje jeste Mediteransko prvenstvo koje je sigurno jače od svjetskog prvenstva i u rangu i evropskog prvenstva sigurno. Pa ja
ja sam siguran da je tako, jer sve najjače zemlje u karateu, sve najjači takmičari dolaze na te mediteranske igre. Svi žele da uzmu tu medalju jer je to organizator, znači olimpijski komitet, i svi žele da imaju tu medalju. Mogu vam reći slobodno da prvaci svijeta, prvaci Evrope dolaze, to se tako poklopilo, posebno u mojoj kategoriji, ali ja previše ne razmišljam o tome, ne zanimaju me ti momci, jer znam da oni imaju mnogo veće budžete, znam da se mnogo bolje spremaju, da imaju svoje fizioterapeute, sve živo, tako da ja kad bih počeo da razmišljam o tome, vjerojatno bih upao u depresiju neku. Tako da mene to ne zanima, mogu oni da treniraju koliko god hoće, svi imamo dvije ruke, dvije noge, ja to uvijek kažem, tako da ću sve od sebe da se pokažem tamo i da predstavim Crnu Goru u najboljem svjetlu. Sad, kakav će ishod biti, nemam pojma, ali vjerujem u dobro. To što treba, ti ćeš dati na tatamiju. Sigurno, ja se trudim da dam najbolji svoj karate i mogu reći slobodno da sam u najboljim godinama, znači, ušao sam u 25. godinu, sigurno od 25. i naredne 3-4 godine ja mogu da trajem uz neku, prikladnu podršku finansijsku, da mogu da se pripremam normalno, da ne mislim hoću li imati za egzistenciju, znači uz neku normalnu podršku sigurno naredne 3-4 godine ja mogu da napravim dobre rezultate i da donesem Nikšiću i Crnoj Gori neke od velikih medalja. Član si karate kluba Onogoš, kakva je situacija u klubu, kako se radi, ima li novca, financije i to se uslovi sve uredi? Pa posljednje dvije godine opština opredjeljuje neka sredstva za klubove, tako da je to sa te strane okej. Radim sa, mogu reći slobodno, najboljim trenerom, najboljim crnogorskim karate trenerom Dragoljubom Fatićem. Eto, sad ove pripreme za Evropsko smo malo nismo mogli zajedno da se spremamo jer je trener imao neku operaciju kuka, ali već se oporavio, tako da od sljedeće nedelje krećem i sa njim da radim, pripremit ćemo se, izbrusit ćemo formu za ove mediteranske igre. Ja mislim da će biti da slavimo posle mediteranskih igara, ja se nadam, ali eto, nikad se ne zna. Nadam se i ja, i čekat ćemo rezultate sa mediteranskih igara i kako god da bude, ugostit ćemo te opet u studiju televizije Nikšić. Hvala vam, hvala vam. Hvala i tebi na gostovanju. Poštovani gledalci, bilo bi to sve u ovom izdanju emisije Arena. Prijatno večer želim vam uz program televizije Nikšić. M Sat vam donosi najbolju ponudu. Uživajte prvih 6 mjeseci za samo 1 euro i izaberite nove pakete M-Sat Duo i M-Sat Trio po super povoljnim cijenama sa najviše TV kanala, interneta, minuta i poruka. M-Tel, imate prijatelje.